Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala treće svojstvo: "Walladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama." Kaže oni koji provode noći pred gospodarom svojim na tlo padajući i stojeći. Činjeći seždu i kijam. Či klanjaju. Walladina yabituna. Oni koji svom gospodaru, radi svog gospodara, ne spavaju noći, klanjajući. Treće svojstvo. Ono što ja hoću da kažem, kroz ova svojstva, svako od nas nek vaga sebe, ne gleda sebe, gdje smo mi u svemu tome. Da vidiš koliko si ti u ovoj skupini ljudi. Ovo je, da kažem, normalna skupina ljudi. Nisu to stepeni level poslanika. Ne, Allah odabrani robovi. Kao što Allah je nazvao robov milostivog. Kaže, to su oni koji noću ne spavaju zbog namaza. Klanjaju noću. Mi znamo da mi smatramo evlijom međusobno ako klanja pet vakata namaza u džami. Kakav noćni namaz ba? Noćni namaz je bilo 90 neke godine priča. Kao i post. Ramazan, postiš to dosta. Dobrovoljni post, malo ko posti. Tako isto namaz. Noći koje su namijenjene za spavanje, koje je Allah u Kur'anu na desetine mjesta govori i kaže وَجَعَلْنَ لَيْلَ لِبَاسَ. Kaže, ja sam noć učinio da se u njoj ljudi smire, da se odmore. Tu noć, da koja namijenja za odmor, ne odmara se. I on radi svog gospodara ustaje i klanja. Safwan, šejh imama Malika, rahimahullah, bi, kaže, noću klanjao, kaže, faktički, da za njega govorili, ne spava noću čovjek. Ne spava noću da njega govorili. Kaže, ustane ujutro i kaže, učio dovu, kaže, gospodaru moj, ovo je trud koji je Safvan uspio da skupi. A ti kad najbolje znaš, kaže, šta je Safvan uradio. Svaku večer, ne jedan dan, svaku večer. Kaže, jedna porodica imala ropkinju. Kupili se ropkinju. Troje je bilo, majka i dva sina. I kaže, prvu trećinu noći klanja jedan sin. Probudi brata drugu trećinu noći, on klanja, treću trećinu noći klanja majka. Svaki voći, svaku voći. Ona ropkinja je bila tu gledala. I ušli, kaže, u financijsku krizu, prodaju ropkinju. Mora prodati ropkinju, prodaju je. I ode ona u drugu familiju, tamo ona je da živi sa njima. Kao niko ne klanja, kaže, ona je samo sabah, na sabah ustala. Ona je budi kao u noći, da ljudi kao namaz. Kao sabah, kaže. A nije sabah kao namaz, kako se... Ja vi klanjate kada samo sabah klanjate. Kaže, ovdje je ošao prvi svojim, kaže, vi ste me prodali lošim ljudima. On samo kada je sabah klanjate. Žena navikla živo u poroci jednoj, navikla da ljudi puno ibadete. On što drugu poroci, da niko ne ibadeti. Mi znamo koliko mi noću ibadetimo. Nećemo reći o namazom, bilo kojim ibadetimo. Koliko noću zikrimo, koliko noću učimo Kur'an, koliko noću klanjamo, mi to znamo. Iako nama Allah kaže u Kur'anu, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Bogobojazni, kaže Allah, će biti u džennetima i u izvorima džennetskim. Ahidina ma atahum rabbuhum, oni će uzeti ono što im njihov gospodar dao. Kaže Allah, innahum kanu qabla dalike muhsinin, oni su prije toga bili dobročinitelji. Šta su radili? Kaže Allah, kanu qalile mine lejlima jehđa'un, malo su noću spavali. Wabil esharihum jestagfirunu, prasko zorju, to je onaj sat vremena prije što zora izađe, tad su, kaže, oni od mene istikfar tražili. Kaže, wafi emwalihim haqqun lisaili wal mahrum, u njihovom imetku su pravo imali onaj koji traži i onaj koji nema. Znaš pravo, dođe, uzme, čovjek ne pitate. Tako pravilno, što imam ja, imaš i ti, nemoj pitat, dođi, uzmi, idi. Mal pravo, to su njihova svojstva. Mislim, često, kada kaže Allah, innel mutekine fi džennati nojak, Allah o nama govori, da vidimo. Onda ove svojstva vidiš, ono, pocrveni ste, nemate nigdje. Nigdje te nema. Znaš, nije svojstvo. Allahova milost je ogromna. Ali ono što treba mi da radimo jeste da vidimo i da pokušamo da se okitimo
ovim svojstvima kojima, kojim naš gospodar govori. Da čovjek kod sebe ima te ibadete kojima Allah hvali ove ljude. Ovo su nalazi naši, kako je naše stanje. Mi se zavaravamo. Sami realno pogledamo svoje stanje.